Posebna pažnja na sednici posvećena je kreditnim programima Fonda za razvoj Republike Srbije, za koje kažu da su jedni od najpovoljnijih u zemlji. Među ovim programima je i onaj namenjen proizvodnim firmama u trajanju od 10 godina i kamatnom stopom ne većom od 3%. Vlada Republike Srbije je prošle godine podržala taj program. Ministarstvo privrede i Fond za razvoj su ovu kreditnu liniju spremili zajedničkim sredstvima, kreditna sredstva su iz Fonda za razvoj, iz Ministarstva privrede 20% bespovratnih sredstava. Neki su možda od vas upoznati, neki su možda iz ovog okruga i dobili ovakva sredstva. To su sredstva gde je 20% bespovratnih sredstava, što znači da do maksimalno 100.000 eura država daje na poklon proizvodnim firmama, koje moraju da ispune određene uslove, preduslove za dobijanje ovakvih sredstava. Tih 20% ili do 100.000 eura maksimalnih sredstava, ostatak su kreditna sredstva fonda i može se dobiti ukupno kreditnih sredstava do 2 miliona eura u fondu, pod uslovom da su firme sa pozitivnim finansijskim rezultatom, da zapošljavaju određeni broj radnika, da se bave proizvodnim delatnostima, što znači na proizvodnim i nekim uslužnim delatnostima se daje akcenat i na novom zapošljavanju i podršci postojećeg broja radnika. Na sednici su ujedno predstavljena i privredna kretanja u Rasinskom okrugu, izveštaj rada Regionalne privredne komore Rasinskog upravnog okruga za 2017. godinu, kao i plan rada za 2018. i najznačajnije aktivnosti Privredne komore Srbije realizovane u 2017. godini.